Dobroveče, poštovani gledatelji, vi gledate vijesti Posavske televizije. U Brčkom je održan okrugli sto o mehanizmima za borbu protiv korupcije. Misija OSCE u Bosni i Hercegovini i Kancelarija specijalnog predstavnika Evropske unije je danas podržala događaj pod nazivom Mehanizmi za borbu protiv korupcije koji organizuje Komisija za borbu protiv korupcije Skupštine Brčko distrikta. Učesnici današnjeg događaja su poslanici Skupštine Brčko distrikta, predstavnici svih relevantnih institucija Brčko distrikta Bosne i Hercegovine i predstavnici nevladnih organizacija koji se bave pitanjima, odnosno problemima vezanim za borbu protiv korupcije. Cilj današnjeg događaja jeste da se učesnicima predstave institucionalni mehanizmi, odnosno zakonska regulativa koja je bitna za borbu protiv korupcije i da se naravno otvori jedan forum za razgovor, za diskusiju, da se razmijene mišljenja, da se vidi koji su to problemi sa kojima se ljudi susreću i na koji način se mogu otkloniti ti problemi sa kojima se naši današnji učesnici eventualno susreću u svojim aktivnostima. U distriktu Brčko imamo komisiju za borbu protiv korupcije pri vladi i pri skupštini. Međutim, imamo tu još puno posla da uradimo. Očekujemo da institucije vlasti u distriktu Brčko što prije formiraju ured za borbu protiv korupcije. U tom smislu, mi stojimo na raspolaganju svim institucijama distrikta Brčko da ostvarimo tu saradnju kada je u pitanju borba protiv korupcije. Što ću da kažem, Vijeće ministara u mjesecu maju 2015. godine usvojilo je strategiju za borbu protiv korupcije za period 15-19. Svi nivoi vlasti dužni su raditi vlastite strategije na principima državne strategije, međutim očekujemo da i distrikt Brčko u što kraćem vremenskom roku uradi vlastitu strategiju koju će provoditi na djelu. Ova agencija u svakom momentu stojeće na raspolaganju kada je u pitanju struka, strukovno da pomogne svim nivoima vlasti. Ovo je danas u organizaciji, dakle, Skupštinske komisije za borbu protiv korupcije i kriminala, okrugli sto, vrlo značajna konferencija, vrlo značajna tema na raspravu kako suzbiti to savremeno zlo savremenog čovečanstva. Dakle, moramo se svi uključiti i meni je posebno drago što je evo danas ovdje Državna agencija za borbu protiv korupcije i kriminala i želim ovo evo na neki način i prvi korak uspostavljanje dobre saradnje sa Državnom agencijom kako bi bili što efikasniji u suzbijanju korupcije i kriminala. Dakle, svakako ovdje moram izraziti svoju zahvalnost OSCE-u, Kancelariji Evropske unije u Brčkom distriktu koji su zaista iskazali veliku želju da potpomognu ovu organizaciju, dakle, okruglog stola danas i nadam se da ćemo zaista uspostaviti jednu uspješnu saradnju kako bi suzbili to zlo koje imamo među nama danas. Supervizor za Brčko distrikt Brook Berton boravio je u oproštajnom posjeti Brčko distriktu. Supervizor za Brčko je danas boravio u svojoj oproštajnoj posjeti distriktu Brčko, naravno u ovoj funkciji koju trenutno obavlja. Ovo je bila prilika da razmijenimo mišljenja o nekim aktuelnim dešavanjima u distriktu Brčko, da se osvrnemo na prethodnu saradnju koju smo imali i naravno s naše strane, a na sastanku smo bili zamjenik gradonačelnika i ja, da konstatujemo da je saradnja sa supervizorom za Brčko bila zaista na visokom nivou. Naravno, konstatovano je da je situacija u Brčkom u političkom i ekonomskom smislu dosta stabilna, da se institucije distrikta Brčko kreću u pravcu konstatacije da one funkcionišu na zadovoljavajući način. Ono što problema postoji, oni su slični kao problemi u ostatku Bosne i Hercegovine, a to je nedovoljna razvijena ekonomija i činjenica da smo suočeni kao i ostatak Bosne i Hercegovine sa sve većim odlaskom mladih iz ove lokalne zajednice i upravo je to i najveći izazov i zadatak ove vlade kao i svake, pretpostavljam, vlasti ovdje u distriktu Brčko. Hvala vam što ste danas došli. Meni je bilo zadovoljstvo susreti se sa gradonačelnikom i njegovim zamjenikom. Kao što je gradonačelnik pomenuo, ja završavam svoj mandat supervizora za Brčko distrikt i to nam je dalo priliku da razgovaramo o nekim stvari koje su se desile u prošlosti, ali također i onome što će šta da očekujem. Nadam se, mislim da je bilo nekih dobrih koraka napred tokom mandata. Iako svakako nisam bio uključen u svakodnevne aktivnosti u distriktu, OHR i ja smo bili zainteresirani i pratili pomno šta se dešava ovdje. Mislim da jedno što je pozitivan ishod jeste put distrikta Brčko na putu ka Evropskoj uniji.
a to podrazumijeva i usvajanje 4 financijska zakona koji će pomoći, znači, integrisati Brčko distrikt u Bosni i Hercegovini dalje i na državnom nivou, pomoći borbi protiv sive ekonomije i povećanju transparentnosti. Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine, podružnica za Brčko distrikt, proslavila je 27. obljetnicu osnutka u Brčkom. Danas obilježavamo 27. obljetnicu od utemeljenja Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine ovdje na prostoru Brčkog distrikta. Mogu reći da je HDZ kroz ovih 27 godina bio, jeste i ostao snaga, politička snaga hrvatskog naroda, da je tvorac višestranačkog demokratskog sustava i uvođenja tog sustava u naš politički život, da je bio na čelu obrane hrvatskih prostora za vrijeme domovinskog rata. Poslije domovinskog rata Hrvatska demokratska zajednica kao jedina politička snaga hrvatskog naroda je kreirala Brčko distrikt kao jedinicu lokalne samouprave pod posebnim statusom pod države Bosne, posebnim statusom i suverenitetom Bosne i Hercegovine, i da u zadnjih 17 godina od kako Brčko distrikt živi, HDZ je ključni čimbenik, politički čimbenik ovdje na prostoru Brčko distrikta i jedini pravi istinski zaštitnik hrvatskih interesa. Nogometni klub Napredak iz Begovače plasirao se u viši rang takmičenja. Na čelo kluba izabran prije 4 godine, imao sam jedan cilj da ekipa seniora iz treće kantona lige TK uđe u veći rang, odnosno u drugu kantona ligu Tuzlanskog kantona. I imao sam za cilj isto tako, pošto nismo imali formirane kadetsku ekipu, da formirane kadetsku ekipu. Evo, u tome sam cilju uspio, a da uspijem morao sam prvo, pošto smo slabih igračkih kvaliteta bili, znači morao sam prvo kvalitet igrača da dovedemo na jednom nivou, i evo uspjeli smo u ovoj takmičarskoj sezoni 2016-2017. godine da izborimo plasman u veći rang. Što se tiče seniorske ekipe, negdje oko 30 igrača je prošlo. Pretprošle 2015. na 2016. doveli smo 5 novih igrača, isto tako smo i za ovu takmičarsku sezonu 2016. i 2017. doveli još 5 igrača, tako da doveli smo 10 igrača. Svi moji golovi su, znači, u višu svrhu, 3 bolja pobjede ekipe, svaki gol koji sam ja dao je plot mog tima, nije solo akcija ili nečega drugog. Meni je drago što sam ja postigao 15 golova, ne znam sad tačno koliko, što je najbolji strijac lige, što je to u krajnosti pomoglo da, znači, moje ekipe da mi uđemo u viši rang, što je bio i cilj prije početka ove sezone. Naravno, meni Napredak je ovdje komšijski klub, meni je taj klub drag, ja sam tu proveo i prije ove sezone, par godina prije toga jednu sezonu. Ovdje imamo sve uslove koji su potrebni da se odigra kvalitetno prvenstvo, imamo odlične infrastrukturne uslove, bolje nego većina drugih koji su u višim rangovima, i dobio sam ubeđenja i trenera i predsjednika i uprave kluba da ćemo mi da pojačamo ekipu i da će naš cilj biti opet da napredujemo dalje, da idemo u viši rang gdje je nama realno i mjesto. Tako da ću ja ostati i ovu sezonu u FK Napretku i nadam se, naravno, ulasku u viši rang. Poštovani gledatelji, bile su ovo još jedne vijesti Posavske televizije. Hvala vam za pozornost i gledajte nas i sutra u isto vrijeme.